Bivšeg zastupnika u federalnom parlamentu Midhata Osmanovića, člana stranke za Bosnu i Hercegovinu, optužnica je teretila za krivično djelo protuzakonitog posredovanja i podstreka na krivično djelo zloupotrebe položaja. Vijeće općinskog suda u Tuzli proglasilo ga je krivim da je kao službena osoba u instituciji Federacije Bosne i Hercegovine iskoristio položaj i podstrekavao Velida Torića da iskoristi svoj položaj i njemu pribavi novčanu korist u iznosu od 20.000 konvertibilnih maraka. Sud optuženog Osmanovića Midhata za navedena krivična djela osuđuje na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 2 godine i 6 mjeseci, u koju se ima uračunati vrijeme provedeno u pritvoru. U obrazloženju predsjedavajuće navedeno je da je Osmanović iskoristio svoj politički položaj te postavio Velida Torića za direktora Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona, ali pod uslovom da sve važne odluke, naročito imenovanja i zapošljavanja u Zavodu, pripadaju Osmanoviću. Midhat Osmanović je naveo kako je riječ o montiranom političkom postupku i da će to u drugostepenom postupku i dokazati. Sigurno tvrdim da je ovo jedna politički montira i da je sudija pod uticajem ljudi koji su do ovoga doveli do ovakve presude. Velid Torić optužen je za krivično djelo zloupotrebe položaja i ovlasti, jer je kao službena osoba, odnosno VD direktora Zavoda zdravstvenog osiguranja, iskoristio položaj i pribavio Osmanoviću 20.000 konvertibilnih maraka. Osuđen je na 2 godine zatvora. Osmanović je uhapšen u hotelu Tuzla u trenutku kada je od Enese Nišić uzimao kovertu s novcem. Za uzvrat je Osmanović preko Torića dogovorio da Nišić bude primljena u stalni radni odnos u Zavod zdravstvenog osiguranja Poslovnica Srebrenik. Kantonalno tužilaštvo će o eventualnom ulaganju žalbe odlučiti nakon što dobije pismeni opravak presude.